se me lembra da nossa mãe na vez dessa noite. Mena, com a sua chinesa, caça a câmera e se tomou uma. Ali, né, meu velho? Até só. Manidó. Não. Vamos tomar um código, pita minha. Da. Exatamente, manda seguir da. Meu nome. Kids versus Ten. Tá, quando eu mostro, eu posso. Prova aí cada. Dez, cada dessas, Nath, eu tô uvek, vai. E não te ouvi agora. Cada dessas, mesmo. Provo o caco de dessa vez, eu te costo. Tá. Por ser minha vez, eu tô precisando de trabalhar mal o vreme na duas esquinas. Agora, se eu não tinha uma duas esquinas, não? Só na vez, da vez. Não, não, não. Agora, se eu não pravi esse cubo, não é? Mas, qual não? Qual? Tá com dentro. Tá, ó, não, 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 não. I a ja ću se zakačiti. Zakačiti kao sam normalno, tako da, eto. Prvo da. Ja. Ajde. Ja mogu da pješam ovu kosetinu moju lupu. Ovojte! Znači ubiću se. Ko ne voli da ima tako kosu koja gdje žvira uvek. Znači, aaa! Kosu mi to veko ne razvira. Znači, aaa! Mrzim kosu! Znači, ja ne mogu ovdje raditi. Vezit ću kasnije, briga me. Znači, briga me, bit će nevrzno i ovako sam vešćica, a vešćice na meni u urednu kosu. Tako da baš me briga. Da dam sestri da stavi. Da ću je, a sada ću sebi. Baš volim kad ovako. E, čaki, pa valje sutra noć veštice ili danas? Možda bi mogla da uradim nešto. Čekaj. Idem da pitam sestru da li je danas ili sutra na sveštice ili kada. Siko, siko! Molim. A kada je noć sveštice? Večeras. Šta? Za 3,5 sata. Šta? Spremi se brže, ja sam još gotova samo da se obučem. Ono moju crnu prelepu haljinu, znaš ono. Okej. A šta ću ti da obučeš? Ne znam, smislit ću veš. Hoće li ti pomognem? Šta si ti? Šta si ti? Ja sam veštica. Isto, možeš ti da budeš mlađa, veš ti to je starija. Da. Može, super. Može, super. Ćao. Ćao. Danas je noć veštice, ja. Šta ću da obučem? Ma smislit ću veš nešto. A jako sam rekla, da ću da... Čekaj, šta sam ja to bila rekla? O, veštice, da.
Smisli ću već, već neko. Dobro mi je koza, sve mi je super, samo da se još obučem. Ipak ću biti su... ne znam i ja biće što biće. Ipak ću biti cool veštica. Oh yeah, to je to. Oh yeah, baby. Ipak sam odlučila da ću pustiti kosu. Mislim, mnogo mi je lepše, malo je raspavitim. I samo sam mogla da zakačim ove ukosnice koje imam, samo sam mogla da ih zakačim. Ali nije se najsviđa mi se. Možda da dam sestri ovu norokicu. Ne, prigano. Ja ću biti najbolja veštica u gradu. Biću najlepše maskirana. Idem sada da sredim šminku. Ovako. Pošto, sad ću uzeti labelo, koje ne znam kako, ok, nema ništa unutra. I pa ću malo očistati, smo Hello Kitty, četica, isto i on je moj Hello Kitty. Samo da se deje. I da imam crni pramen kosa. Imam crni pramen kosa, to je prelepo. Nadam se da se vidi. Tako i sada ovako. Ovako. I ima super video koji se... Pa se sigurno neće setiti. Ali sve su naočare. Izgleda je moja sestra odlučila kao sve dece. Kao sva deca koja će biti u gradu da bude cool veštica. Sve devojčice će to biti. A, to me briga. Biću princeza. Kao i ostale devojčice. Izgleda princeza. Bljak. Koliko ovo staro? Ne razumijem šta će mi ovo. Čemu je ovo služi? Dobro, sad smo se malo umrci. Zatrenem bombone. Pojašit ću ih sve. Roza. Muka mi je. Šta si tu uradila? Izađi od tog stola. Veštice moja. Izađi iz stola. Dođi, Seko. Dođi, imam da ti dam, imam da ti dam bombone koje sam... Upravo sad sam išla do prodavnice da ti dam da jedeš nešto. Kako ti je lijepa haljina. Ja ne imam haljinu. Pretvorila si se u princezu. Šta si to pojela? Mislim da si... Da znam šta si. Što si jela ove bombone? Nisam. Pomaže da se maskiraš u šta želiš. Zelena ti je za vampira. I tako te stvari. Žuta ti je... Ne, bela je za vampira i tako te stvari. Žuta ti je za... Ne, roza ti je za princeze. A žuta je za neke tamo bundeve i tako to. Ja sam pojela belu. Ja nisi belu. Ovdje je imalo samo dve roze na početku i jedna bela. Ne. A i dalje je tu bela i žute. Tri žute su imale i dve bele. A i dalje je tu i dve bele i tri žute. Znači si pojela rozu. Okay. Vidi kako ti je lepo. Ja, šta ako pojedem sve, šta ću sad da se pretvorim? Idem.